Ako niste u stanju imenovati 5 članova delegacije u Parlamentarnu skupštinu Vijeća Evrope, kako nekoga uvjeriti da imate ozbiljne namjere da postanete članica Evropske unije? Retoričko pitanje postavlja Senad Šepić, nekadašnji čelnik nadležne delegacije, koji također kaže da je to štetna poruka za međunarodni imidž države. Poslali smo poruku da mi nemamo institucionalni kapacitet da budemo prisutni za stolom gdje se kreira važna politika i gdje se razgovara o budućnosti cijele Evrope, pa samim tim i Bosne i Hercegovine. Brojne su teme o kojima će drugi govoriti za ovim stolom, poput predstojećeg izbora novog generalnog sekretara Vijeća Evrope. Sve su to bitne poruke. U isto vrijeme to neće biti dobar signal za reputaciju države. Ranije je Bosna i Hercegovina zbog neimplementiranja presude Sejdić-Finci bila u opasnosti da njena delegacija bude suspendirana iz Vijeća Evrope, podsjeća naša sagovornica, dodajući da sada neimenovanjem delegacije sami sebe suspendiramo. To je dio jedne šire politike koja uporno želi dokazati da Bosna i Hercegovina nije u stanju ispunjavati svoje međunarodne obaveze i to je odraz iste one politike koja sprečava slanje godišnjeg nacionalnog programa u NATO, sada pokušava praktično suspendirati članstvo Bosne i Hercegovine u Vijeću Evrope. Vijeće Evrope je prva stepenica koju treba preći da bi se dobio legitimitet demokratskog političkog sistema, uklone sagovornika koji odsustvo BH delegacije naziva deficitom demokratije. Članstvo u Savjetu Evrope je značajno zbog činjenice da je to dokaz ostvarenih demokratskih standarda u onom smislu u okvirima onih kriterijuma kako to ne priznaje samo Savjet Evrope, nego je bitan i za sva druga članstva u evropskim asocijacijama. Scenarij u kojem je Bosna i Hercegovina bez predstavnika i bez glasa u Skupštini Vijeća Evrope potpisuju BH vlasti. Još jedna je to potvrda da opredjeljenost Bosne i Hercegovine ka članstvu u Evropskoj uniji postoji, ali samo deklarativno. Edina Nurikić, BHT1 Sarajevo.